ugrožene porodice njihovih članova. Porodicu Paunović, koji čine samohrana majka djeteta sa Down sindromom, koja je nedavno završila tretmane hemoterapije i hemodijalize. Zatim porodicu Vukšić, sedmočlanu porodicu, koja je 2011. dobila trojke, te porodicu Kosorić, koja je nedavno dobila bebu. Humanitarna manifestacija Djeca pomažu siromašne održana je 31. maja u dvorištu Župne crkve na Stupu, tu kod Sarajeva. Centar Vrh Bosanske nadbiskupije Sarajevo i Dječji vrtić Sveta obitelj organizovali su po treći put humanitarni koncert Djeca pomažu siromašnim, koji je imao za cilj prikupljanje novca za Caritasovu narodnu kuhinju u Sarajevu. Dakle, nevladna organizacija za pomoć djeci sa umanjenim sposobnostima uspjela sa svojom malom rajom da uradi i proizvode i prodaju ih za 613 maraka. Iste te pare podijele onima koji trebaju pomoć svake vrste. Zamislite, da li ste ikada Lagumđio, Izetbegoviću, Bevando, Čoviću, Radončiću, Dodića i ostali koji nikada ni izgovoriti ne mogu kako je tim ljudima. Dragan Čović krene rijeku da bi kuću napravio. Bogatstvo mu se mjeri u sili koju demonstrira. Izetbegović kupuje auto od preko 200.000 maraka, zaposljava ženu kao direktoricu. To koliko Lagumđija nakamarao kvadrata za političkih mandata, to je da pozavide i pojedini diktatori. A djeca, ona sa umanjenim sposobnostima, prave stvari, slatke male ručice i to prodaju za 613 maraka. I sa tim novcem pomažu drugima. Svaki drugi komentar izličan. Vraćamo se obe info. Samo 5 dana poslije protesta samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, ekipi OBN-a obratili su se nezadovoljni radnici državne kompanije Hidrogradnja d.o. koji su po riječima predstavnika sindikata radnika ove firme vladajuće strukture dovele do bankrota. Slučaj Hidrogradnje je od ranije poznat javnosti, a radnici trenutno u ovom preduzeću ne mogu ostvariti ni pravovremeno liječenje jer im nisu uplaćeni penzioni i zdravstveni izdaci. Još jedna državna kompanija koja se našla po riječima naših sagovornika u rukama nesručnog i nesposobnog kadra za vođenje kompanije, ali zbog toga stranački podobnih i u koruptivnim mrežama upletenih osoba. Mog povjerenika direkcije su prebacili na drugo gradilište, njena struka, visoka stručna sprema ekonomista, ona već radi u kamenolnom Hadžiću, što njene struke dole apsolutno nema. Znači, na sve moguće načine pokušavaju da sindikat unište, da bi oni mogli sprovesti ovo što trebaju da sprovedu, uništenje Hidrogradnje. Osim konstantnog mobinga i nezakonitih otkaza među kojima su stradali ugledni inženjeri, radnici ove firme jedva ostvaruju pravo na penziju. Adem Hasanović jedan je od rijetkih sretnika, uslovno rečeno, koji je ostvario to pravo. Borio sam se da mi se uplati 9 godina radnog staža i fizičkim napadom. Sam na toga povjerenika, ja ga zovem povjerenik, ne zovem ga direktor, povjerenika vladinog, bio prisiljen da mi se uplati 9 godina i da odem u mirovinu. Ja sam sad sretan čovjek. Pokušavaju je uništiti na taj način da kapital srozaju, a već su kapital uništili oko 150 miliona. Znači, smatramo, a dokazalo se i javnošću da Hidrogradnja još uvijek ima vanjska potraživanja, posebno u Iraku i Libiji. Ministarstvo unutrašnjih poslova koje se ne bavi kriminalom, nego se bavi kad ćemo dati zeleno svjetlo da uradi nešto. Predstavnici vlasti dakle ne poduzimaju ništa po ovom pitanju, ali su zato skloni reći kako su potraživanja ovih radnika za poslove na izgradnji mosta u Mostaru i aerodroma u Visokom zastarjela od gotovo 1,5 milijuna konvertibilnih maraka. Prije par dana sam dobio samo na jedan dan ovjeru, da bih skinuo flaster posle operacije i tako. Vršile su se u Hidrogradnji i prekookeanske transakcije za advokate koji su vodili sporne slučajeve ove firme, za čiji posao je novac nađen, ali za penziono zdravstveno osiguranje radnika novca nema. Zbog toga je odluka sindikata od 29. maja da se ni jedan radnik ne može više odjaviti iz firme dok se ne izmiri penziono osiguranje. Nadzorni odbor koji nije napisao ni jednu krivičnu prijavu prema vladi šta se dešava u kompaniji, a oni su nadležni da kažu vladi kako firma posluje, zbog čega ne posluje. Radnici su ipak optimistični jer se nadaju skorijoj akciji državnih organa gonjenja po pitanju nezakonitih radnji u ovom preduzeću. Na
Najmanje 119 osoba je poginulo, a nekoliko desetina povrijeđeno u požaru na farmi živine i u fabrici za preradu mesa na sjeveroistoku Kine. Po informacijama lokalnih medija, požar su izazvale eksplozije na električnom sistemu farme. Požar u mjestu Mišazi u provinciji Jilin izazvale su po svemu sudeći 3 eksplozije na električnom sistemu farme, javlja agencija Xinhua. Televizija CCTV je objavila kako je požar izbio dok su se mijenjale smjene i da se u tom trenutku u fabrici nalazilo oko 350 radnika. Činimo sve što je u našoj moći kako bi pronašli i pomogli povrijeđenima. Istraga o uzrocima je u toku i dalje pokušavamo da identifikujemo mrtve. Lokalni zvaničnici su saopštili da je požar izazvalo curenje amonijaka. Vlada provincije Jilin strahuje da bi broj žrtava mogao biti još veći jer ima na desetine povrijeđenih. Spasioci su pronašli tijela u spaljenim zgradama, a spasilačka operacija je nastavljena. Na snimku prikazanom na kineskoj televiziji vidi se kako tamni dim izbija iz struktura od cementa. Preživjeli su za agenciju Xinhua ispričali da je bjegstvo iz fabrike bilo otežano zbog složene unutrašnjosti, uskih izlaza i zaključane prednje kapije. Ova fabrika je veliki proizvođač pilećih prerađevina i zapošljava 1200 ljudi. Nalazi se izvan grada Dehui, oko 800 km sjeveroistočno od Pekinga. Najmanje 6 osoba je preminulo, a 7 je nestalo uslijed poplava u Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj i Češkoj nakon nekoliko dana obilnih kišnih padavina. Njemačka vojska je rasporedila više stotina vojnika kako bi pomogli lokalnim vlastima i volonterima da pojačaju odbranu od poplava, osobito na jugu i istoku zemlje. Velike bujice vode iz Dunava, Ilka i Ilca ulijevaju se u stari grad Passau u jugoistočnoj Njemačkoj, koji je najteže pogođen poplavama koje haraju centralnom Europom. Većina privatnih kuća kao i poslovnih objekata je zatvorena. Mi smo pokušali izbacivati vodu iz restorana, ali je sada borba gotova. Sada pumpe ne pomažu. Voda je već u sobama gostiju. Svu opremu smo podizali na sprat, ali ni to nije pomoglo. Ni u Češkoj situacija nije ništa bolja, gdje se Vipava izlila i napravila velike probleme stanovništvu. Zbog poplava sam izgubio posao jer radim na brodu i morali smo ga ostaviti u luku. Sada mi je prioritet pomoći kao volonter u Pragu. Češke vlasti su najavile veću odbranu od poplava. Hiljade ljudi je evakuirano, uglavnom na sjeveru i na jugu Češke. U gradu Trebenice jedna je žena pronađena mrtva u ruševinama ljetne kolibe koju je srušila bujica vode. Najmanje 3 osobe vode se kao nestale. Stanje s poplavama u Austriji je i dalje dramatično. 3 osobe su nestale u bujicama, dok je jedna poginula. Sinoć u gradu Pinzgau bujica odnijela 2 osobe koje još nisu pronađene. Austrijske vlasti su sinoć pozvale građane u okolici Beča da što prije napuste svoje domove. Evo i pregleda ostalih dešavanja u svijetu. 4. dana najvećih antivladinih demonstracija u Turskoj situacija se još ne smiruje, a danas je pala i prva žrtva. 20-godišnji mladić je poginuo kada je taksi uletio u grupu demonstranata u Istanbulu za vrijeme protesta, a 4 ljudi je povrijeđeno, od kojih je jedna osoba u teškom stanju, saopštili su ljekari. Hiljade demonstranata su kobilo se s policijom i u Ankari, bacajući kamenje na policajce. Nemiri se održavaju već 4. dan za redom, što bi moglo imati loše posljedice po tursku ekonomiju. Demonstracije koje su počele u petak i proširile se po čitavoj Turskoj nastale su kao reakcija na pretjeranu upotrebu policijskih snaga protiv demonstranata koji su se okupili na istambulskom Taksim trgu kako bi spriječili čupanje drveća iz parka. Demonstranti u Ankari, od kojih većina studenti, bacali su kamenje na policijsko vozilo koje je uzvratilo vodenim topom. 7 afganistanskih civila, uključujući 2 djece, poginulo je danas kada su svojim vozilom naišli na nagaznu minu u istočnoj provinciji Lagman. Provincijska vlada je izjavila da je grupa žena i djece sa muškarcem koji je upravljao vozilom pošla da skuplja drva za ogrjev. Na povratku su udarili u eksplozivni uređaj, prilikom čega su svi poginuli. 2 ljudi je također povrijeđeno u eksploziji koja se dogodila u Mahterlamu u centru provincije Lagman, saopštila je afganistanska policija. U još jednom napadu na istoku zemlje, 13 ljudi, uključujući 10 školske djece, ubijeno je u napadu talibanskog bombaša samoubice koji je namjeravao napasti američku delegaciju ispred zgrade vlade. Amaterski video snimak koji je uploadovan na internet pokazuje sukobe širom Sirije koji su se desili za vikend, uglavnom na području Kusajra. Snimak koji je uradio neko sa motocikla prikazuje eksploziju koja se širi metrima unaokolo. Borbe su se nastavile i u sirijskoj prestonici, gdje je naselje Jobar još jednom bilo meta raketnih napada. A na sjeveru Damaska, u gradu Domi, jedan aktivista je snimio mobilnim telefonom eksploziju koja je teško ranila stariju ženu. Žena je odnesena u automobil kako bi je otpremili u bolnicu.
I za kraj ćemo vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Vjetar slab zapadnog i sjeverozapad smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 6 i 11, na jugu Hercegovine od 10 do 15. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 13 i 19, na jugu do 22 stepena. I toliko u večerašnjem izdanju OBN Info. U nastavku slijedi pregled sportskih aktuelnosti. Hvala na pažnji i doviđenja. Doviđenja.